Druga poslanica Jovanova. Uvod i blagoslov. Starešina izabranoj gospođi i njenoj deci, koji u istini volim, i ne samo ja, nego i svi koji su poznali istinu, radi istine koja ostaje u nama i koja će biti sa nama do veka. Blagodat, milosrđe, mir od Boga Oca i od Isusa Hrista, Sina Očeva, bit će sa nama u istini i ljubavi. Bodrenje na međusobnu ljubav. Obradovah se vrlo što sam među tvojom decom našao takve koji žive po istini kao što smo primili zapovest od Oca. A sad te molim, Gospođo, ne kao da ti pišem novu zapovest, nego onu koju smo imali od početka, da volimo jedan drugoga. A ovo je ljubav, da živimo po njegovim zapovestima. Ta je zapovest, kao što ste čuli od početka, da u njoj živite. Opasnost od lažnih učitelja. Jer mnoge varalice izijoše u svet koji ne ispovedaju da je Isus Hristos došao u telu, to je varalica i antihrist. Čuvajte se da ne izgubite što se zaradili, nego da primite punu plaću. Svako ko se udaljava i ne ostaje u nauci Hristovoj, nema Boga. Ko ostaje u nauci, taj ima i Oca i Sina. Ako vam ko dođe i ne donese ove nauke, ne primajte ga u kuću i ne pozdravljajte ga, jer koga pozdravlja, učestvuje u njegovim zlim delima. Završni pozdrav. Imao bih mnogo da vam pišem, ali nehtedoh, hartijom i mastilom, nego nadam se da ću vam doći i usmeno sa vama govoriti da naša radost bude potpuna. Pozdravljaju te deca, tvoje izabrane sestre.